بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله evo pri kraju sure Isra u ovoj stranci prvoj koji smo učili šta sve nisu tražili da bi im se eto srca smirila ili da bi oni navodno vjerovali Allah uči koga hoće ostavlja u zavodi koga hoće pa i Allah izaziva eto i vi i ljudi i džini se sastavte i načinite jedan Kur'an sličan ovome a nemoguće. Još niko nije napisao jedne rečenice slične Koranu, pokušavali su neki umovi koji se šprdali sa tim stvarima, pa su pokušavali kao da njima dolazi objava, pa su oni to, to ni našto ni na ovo. Ne može niko još nijednog ajeta jedne rečenice napisao slično Koranu. Pa Allah i džine sve izaziva. Sakupite se svi, pa da nešto slično Koranu sačinite. Ali eto mi ljudima, kad objašnjavamo o svim problemima, o svim pitanjima, ali insan je nezahvalan. Znači, nije mu to dovoljno. Pa oni onda su govorili, pa dobro, kaže, eto, mi bi tebe vjerovali, hajde, kaže, da nam izvor, kaže, progriju. Da nam imaju vrtovi, buhurmi, palmi, sve, onaj, grože, svega, a da kroz sredinu rijeka prolazi. I nam spusti, nebo nam raspolovilo, ne znam, komadima, pa daj nam knjigu da i mi ovako, kaže, čitamo. Pa da im safu kozlati, pa kuće da im budu ona, od zlata svega. Eto, oni bi, kaže, vjerovali. Dote su išli. Ili kaže, što si ti čovjek? Ti si čovjek, naravno, dođe melek. Pa da, onaj, oni to sve čitaju. Allah kaže, reci ti da sam ja samo Bešer Rasula. Ja sam samo čovjek i poslanik. Muhammed al-Islam je čovjek, insan i poslanik. Dovoljan je Allah među vas, mene i vas. A koga Allah uputi, kaže, on je upućen. A koga u zablud ostavi, nikomu ga na mene ne mora pomoći. Va na šuhum jamu kajamete, ala vđuhim umjama, bukvam, summa, mi ćemo i proživjeti na sunnjem danu slijepe, gluhe i nijeme. Vidi kako će kjafir biti proživjeni. Slijepe, gluhe i nijeme. I pako poniženi. I ovdje zbog čega sam baš ovaj da te snimemo od ojtra, zbog ovog ajeta, sam želio da to se zabilježimo. Kaže, kul leo entum temli kune a hazanine rahmeti rabbi. I reci, kada bi vi imali riznice Božije milosti, evo mi raspolažemo Allahovom milošću, da se rekli, evo ljudi, sad vi imate toliko milost, ajde smilujte se ko mi hoćete. Kaže, ale en sektum hašetel in fak, ljudi bi opet škrtarili, ne bi dali milosti, jer je insan škrt, ne da. Iako sad eto Allah kaže, eto, ne da daješ vam nešto drugo, gdje se sam smiluju, ne bi se ljudi smilili, ne bi. Kaže jedan alim, slušam jednom, jedovača, imao je onog u selu koji nikad nije zami dolazio pivo da Bog sačuva, ono baš, ono mi kad nekoga osudimo, po nama on je najgori čovjek. I kad je umro nije tu niče među nazva otiče. I Allah je dao da taj veliki alim sanja i Allah mu poručio ovom ajetu. Sanja ovaj ajet koji sad ja citiram, jel to ti raspolažiš Allahovu milošću pa da ti nekom ne ideš među nazva. I on je onda dobio šarat. Pa vidiš ti mene, kada je Bog upominje, što ja sam sad zamislio, on nije ništa, on je, da bi, di bi to sam. I one žene je pitao, pa ima li ono ikakva dobra u tom čovjeku, otkuda ja to sam, da mene Allah u snu upominje za njega. Kada je, eto takave kakave, kada je svakog uče petka bi je time sabiro i sve ono što bi imao, što bi imao, donio bi im, davo bi im, milovo bi i govorio bi tim jetimima, čim te dovo ne bi se mene Bog smilo u ovom grešku. Ne bi se mene Allah smilio. Vidiš, on takav i on se nada Allahove milosti. Mi bi rekli, pa ne mene tako, moraš ti ništa ne radi, to nada se Allahove milosti. A evo vidi ko s tim šta raspolaže. I da završim sa Hadžažom, tim velikim zulumčarom, kako su ga zvali, da je možda u istoriji nije postojao veći zulumčar. Koliko on ljudi pobio, koliko on dao da se ljudi pobije, samo progovori kako ne treba odeti glava. I nakon 10 godina je jednog uhvatio što je sve skrivo i ubio. I posle njega više nikog nije ubio. I ono je rekao, Jarabi, daj da posle mene više nikog ne ubije. I nije ni ubio više nikoga. Nakon 10 godina nije buja prošla. To je to. I onda je taj Hadžačka, kad je umiru, kad je vidio da je došao kraj, rekao je, pa je Basri nakon toga kazao jednu izreku, Hadžač je govorio ovako, Jarabi, smiluj se meni. Znaš šta je radio?
Jer narod misli, ili uprosti mi Jarabi, jer narod misli da me nećeš uprostiti. Jer narod je sad znao šta kakav. Pa je Hasan Basri rekao, možda mu Allah oprosti samo što je ovako rekao. Jer mi ne raspolažimo Allahom ništa. Mi bi sve ljudi u džehennem, mi kad bi se trebali komisiju ulaziti, ne znam koga bi mi uzeli, kojeg toga vliju i svijeca bi mi uzeli da bi rekli, vala tebe bi ja za džennet. Ono bi sve mi trebali u džehennem. U stvari mi pomažemo za jedno šetanu, kao da hoćemo da reklamo, uđi sve u džehennem, zatiramo sve i tako dalje. Mu se da molimo, pa evo ja, od svega kad tražimo nešto od Allaha, samo bi trebali tražiti, ne da nam se prime djela, nego samo da nam se Bog smiluje. Amin.